Ministar poljoprivrede, trgovine, šumarstva i vodoprivrede Dušan Petrović potpisao je sa gradonačelnicima i predsjednicima 46 opština ugovore o revitalizaciji poljskih puteva. Obraćajući se gradonačelnicima i predsjednicima opština, na otvaranju ministar Dušan Petrović je naglasio da nekoliko godina unazad ministarstvo sprovodi realizaciju ovakvih projekata i da je potpisivanjem ugovora početa druga faza koja treba da se okonča za 3 do 4 meseca. Uređenje poljskih puteva ili malskih puteva, kako se to gde kaže, jeste u stvari bazična stvar, najvažnija stvar za u generalnom procesu uređenja zemljišta. Pored navodnjavanja, odvodnjavanja, komasacije tamo gde za to postoji interes, poboljšanje kvaliteta zemljišta, ovo je dakle ključna mera. Trstenik je opština koja je dala jedan izvanredan predlog i to smo mi danas sve pretvorili u ugovor. 50 km ovih poljskih puteva će u naredna 4 meseca, evo tu je i predsednik opštine, siguran sam biti urađena. U 26 mesnih zajednica iz budžeta za ovaj projekat i za ovaj broj puteva u Trsteničkoj opštini je opredeljeno 11 miliona dinara. Opština Trstenik iz svog budžeta preostali deo novca, vrlo je važno jer će i građevinske firme naravno izvesti taj posao što je za njih vrlo bitno i vrlo važno, ali je najvažnije da će građani Trstenika, poljoprivrednici imati najneposredniju moguću korist u najkraćem mogućem vremenu, jer će moći lakše da dođu do svojih polja, lakše da dođu do svojih kuća i moći će da na jedan bolji način nego da sad obavljaju i onaj svakodnevni saobraćaj koji nije vezan samo za posao i za poljoprivredu, već i za svakodnevni život. Dakle, mislim da smo danas, evo, granulo je sunce i počelo je proleće, došli do jednog temeljnog dokumenta koji će omogućiti Trsteničkoj opštini da brzo sprovede postupak javnih nabavki, da brzo uđemo u realizaciju svega ovoga i da već za nekoliko meseci mi imamo jedan vrlo, vrlo veliki i ozbiljan posao priveden kraju. Predsednik opštine Trstenik Stevan Đaković naglašava da je izbor poljskih puteva koji će biti sanirani pravilo rukovodstva mesnih zajednica i da će projektom biti obuhvaćeno 26 mesnih zajednica. Opština Trstenik je dobila 11 miliona dinara za uređenje poljskih puteva za 2012. godinu, reči sredstvima koje dodeljuje Ministarstvo poljoprivrede iz fonda koji se puni od zakupa poljoprivrednog zemljišta. Evo druga godina za redom kako koristimo ova sredstva. Nakon kvalitetno odrađene dokumentacije mi smo se kvalifikovali u 46 opština koje su dobile ova sredstva. Na dobijenih 11,5 miliona bit će uloženo još oko 6,5-7 miliona iz lokalnog budžeta, tako da će ukupno oko 17 miliona dinara biti potrošeno u ove namene. Ovim će se sigurno značajno unaprediti putna infrastruktura na seoskom području, ona putna infrastruktura koju direktno koriste poljoprivredni proizvođači i na taj način dajemo doprinos unapređenju poljoprivredne proizvodnje u našem kraju. Ono što je dobro i što ovu godinu razlikuje od svih dosadašnjih, da je program puteva koji će biti rađeni na području Trsteničke opštine rađen u saradnji u koordinaciji sa mesnim zajednicama i sa agrarnim savjetnicima koji su u neposrednoj komunikaciji sa ljudima na terenu razgovarali o tome i opredelili koji su to putevi koji su najprioritetniji prema broju poljoprivrednih proizvođača koji će ih koristiti. I dobro je da te puteve opredeljuju ljudi koji ih neposredno koriste, a ne da ih opredeljuje politika kao što je to ranije često bio slučaj. Ja sam siguran da je ovim ustanovljena dobra praksa koja će biti nastavljena i u buduće. Opšte je poznato koliko je značaj poljoprivrede za opštinu Trstenik. Mi se trudimo da zaista na svaki način i iz lokalnog budžeta, ali i u saradnji sa Republikom omogućimo razne fondove koje bi poljoprivredni proizvođači mogli da koriste. Ovo je jedan od načina, jer sigurno bez osnovne uređene infrastrukture, bez uređenog prilaza njivama, ne možemo očekivati neznačajnije unapređenje poljoprivredne proizvodnje. S ovim sredstvima, znači 11 miliona koje se dobio od ministarstva i onim što ulaže opština Trstenik, očekujemo da će biti potpuno revitalizovano oko 50 km puta na području opštine Trstenik u 26 mesnih zajednica. Ukupna vrednost svih odobrenih projekata je 700 miliona dinara, od čega je 450 miliona dinara budžetskih sredstava Republike Srbije, a ostalo je učešće 46 opština. Ukupno će biti urađeno 46.830 km poljskih puteva i direktnu korist će imati 35.000 poljoprivrednih gazdinstava sa 55.000 ljudi.
U projekat će biti uključene domaće građevinske firme. Na potpisivanju ugovora je govorio i direktor uprave za zemljišta Zoran Knežević, ističući da se radi o sredstvima dobijenim od zakupa poljoprivrednog zemljišta i da se tako ta sredstva vraćaju u poljoprivredu, kao i da se ovakvom raspodelom sredstva prelivaju iz bogatijih u manje razvijene lokalne samouprave.